U Trebinju jutros zapaljen automobil, drugi u ovoj godini, a sedmi za nešto više od 6 mjeseci. Načelnik policijske uprave Trebinje, Siniša Laketa, kaže da je jutrošnje paljenje automobila sa razlogom uznemirujuće. To su ljudi koji su ljudi, građani u Trebinju bez bilo kakvih mrlja, porodični ljudi, i policijska uprava Trebinje radi na rasvjetljavanju ovih krivičnih djela. Ja ne mogu sada da govorim u cilju istrage dalje o povezanosti, nepovezanosti. Mislim da je ovdje o povezanosti izvršioca. Ne mogu sada da govorim u cilju istrage. Iako smo svjesni činjenice da su zadnji požari na području grada Trebinja uznemirili dio građana javnosti, ja bih ipak zamolio da budemo svi svjesni činjenice da policija radi, da policijske radnje određene traju jedni određeni vremenski periodi i da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske spremno da u punom kapacitetu da odgovori ovakvim krivičnim djelima. Uviđaj je pokazao da je vozilo posuto tečnosti i da je to razlog zapaljenja vozila. Tragovi sa lica mjesta materijalni postoje i oni su izuzeti i ovih dana će se naći na vještačenju u Kriminalističko-tehničkom centru Republike Srpske.